Dužina novootvorene gondole Javor Partizan iznosi 1100 metara, ima 36 kabina, a prevozit će 2700 skijaša na čas. Investiciju vrijednu oko 8 miliona evra zvanično je u rad pustio srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Čestitao je Olimpijskom centru Jahorina na još jednom velikom infrastrukturnom poduhvatu, koji olimpijsku ljepoticu još brže vodi u sam vrh evropskih i svjetskih skih destinacija. Mi imamo namjeru da u narednom periodu učinimo, izgradimo dalje gondolu dole do Pala, a megaprojekat koji želimo da uradimo nekoliko narednih godina, koji ćemo početi da radimo i planiramo već ove, jeste gondola do Lukavice, odavde do Lukavice. To će svakako značiti novu ponudu, novo rješenje za olimpijsku planinu. Moramo se svi okupiti oko ove ideje i svi oni koji ovdje imaju svoj privatni biznis moraju da budu dio jednog tima koji ponude, koji se zove Jahorin, koji se zove Dobri ljudi Jahorine. Jer bilo ko da, ako iskoči iz toga, urušava se harmonija koja je potrebna, jer se radi ovdje o okolnostima koje svima vama poznate više nego meni. Na Jahorini zadovoljni što je ovaj projekat nakon 7 mjeseci mukotrpnog rada završen. Ovo je istorijski dan za Jahorinu. Pokrećemo projekat na kojem smo vredno radili prethodnih 7 mjeseci. Mnogo rada na velikim i zahtjevnim projektima iza nas. Svaki od njih napisat će novu stranicu u knjizi o projektima o Jahorini i tek opravdati svoj značaj u budućnosti. U Jahorinu ovog leta uloženo više od 30 miliona maraka. Gondola pored koje se sada nalazimo je jedan od najznačajnijih projekata u istoriji Jahorina. Radi se o instalaciji kompanije Leitner, kapaciteta 2700 skijaša na sat i dužine 1100 metara. Ima ukupno 36 desetosednih kabina, od kojih je jedna VIP. Izgrađena je na trasi koja je najmanje izložena vetru i magli, tako da će raditi i kada ostale instalacije nisu u mogućnosti. Da nam je neko bilo kada rekao, prije 2,5 godine kad smo došli kao novi menadžment rukovodstva Olimpijskog centra ovdje, da ćemo za 2,5 godine uraditi to da na Jahorni sa 80.000 skijaša bude 150.000, da će cijena zemljišta da bude najskuplja u regionu, a bila je 80 maraka, da će doći novi investitori koji će da grade hotele, da ćemo riješiti problem vještačkog osnižavanja, izgraditi gondolu, svi bi nam tad rekli da su to samo pusti snovi. Danas Jahorina živi te svoje snove, zahvaljujući vladi Republike Srpske i njenim investicijama. Jahorina je državni projekat i prema njemu svi tako treba da se ophodimo i da se ponašamo. Gondola će nositi ime proslavljenog srpskog režisera Emira Kusturice, a ski staza koja prati gondolu ime proslavljenog srpskog tenisera Novaka Đokovića. Ime staza Novak Đoković, ne postoji ski centar na svetu koji to ne bi želeo i zamislite koliko to ski centara želi i koliko su bili spremni da plate. Srđan je pomogao Republici Srpskoj u ovom kraju, Jahorini, i dobili smo pravo da se staze dozovu Novak Đoković, što je za nas zaista ogromna, ogromna čast. Novak, time što će se staza koja se nalazi ovdje pored nas zvati Novak Đoković, pokazuje koliko mu je stalo do ove planine, do vas sve i želim vam da budete toliko uspješni kao što i on. Želim da ga zamolim da on sa druge strane primi od nas poklon, a mi želimo da mu odlukom Skupštine opštine Pale u narednom periodu poklonimo plac na ovom lokalitetu kako bi porodica Đoković mogla da sagradi objekat i da povremeno, odnosno što više i što češće, budu stanovnici opštine Pale. Gondola će povezivati dio skijališta Prača sa dijelom skijališta Poljice, a trasa će raditi i kada ostale instalacije zbog vremenskih prilika to nisu u mogućnosti. Uz gondolu su izgrađene 3 skijaške staze, uređene po FIS standardima dužine 5 km, zaštićene vjetroustavima i prekrivene sistemom osnježavanja, a napravljeni su i vezni putevi koji vode ka gondoli, te novi lift na Poljicama kapaciteta 1200 skijaša na sat.